Većina vas zna da je CO2 laser najefikasniji tretman za ožiljke od akne. Međutim, kako ga leti zbog sunca i rizika za pojavu flekica ne radimo, postoje drugi tretmani koje možemo bezbedno raditi. Jedan od najefikasnijih je svakako Morpheus 8 u kombinaciji sa Alma Harmony Clear Skin laserom. Morpheus 8 deluje u dubljim slojevima kože, dok Alma Harmony stimuliše sintezu kolagena u površnijim slojevima i na ovaj način praktično dobijamo stimulaciju kolagena i u dubljim i u površnim slojevima ožiljka i imamo odličan efekat na popunjavanje ožiljaka. Drugi način je kombinacija Alma Harmony Clear Skin lasera sa dermapenom, odnosno sa mikroiglicama. Takođe, tokom leta radimo i supciziju ožiljka, koja podrazumeva da fizički odvojimo površinu ožiljnog tkiva od samih ožiljaka i da ih potom popunimo ili hijaluronom ili još bolje kolagen stimulatorima koji će pored efekta popunjavanja samog ožiljka dodatno sintetisati kolagen i dodatno umanjiti ožiljke.